u nedelju od 9.45 do 16 časova doći će do privremenih izmena trasa zbog održavanja Novosadskog maratona. Putnici moraju da znaju da u tom periodu autobusi na liniji 11A i 11B neće saobraćati, dok će ostale linije 1, 3, 6, 8 i 13 saobraćati skraćeno. Najbolje je da se o saobraćanju linije u tom periodu obaviste na sajtu preduzeća gspns.rs.